Ženska ekipa šah kluba Banovci Dunav u sastavu Ana i Jasna Šakotić i Jelena i Marija Stanković osvojila je prošle godine prvo mesto na prvenstvu Vojvodine i od ove godine će igrati u najvišem rangu takmičenja. To je bilo ekipno takmičenje za žene i tu ko svoje prvo mesto prolazi u prvu ligu, najviši rang, i mi smo postigli taj plasman i bili smo prvi sa svim pobedama i jednom remiziranom partijom. To je onako zaista jedan vrhunac, trenutni vrhunac ovog malog kluba, ponavljam malog kluba, jer zaista mi sa nekim skromnim finansijskim mogućnostima, naravno tu je uvek pomoć opštine, ali prevashodno tu je pomoć prijatelja kluba koji prepoznaju naš rad. Mesna zajednica Banovci Dunav uručila je zahvalnice i poklone ženskoj ekipi šah kluba, a predsjednik mesne zajednice najavljuje pomoć i podršku i u buduće. Nadam se da ćemo u buduće gledati sa lokalnom samoupravom da pomognemo tom šah klubu. Znamo u kakvim uslovima oni rade i žive, znači egzistencija je najbitnija. Iz šah kluba Banovci Dunav je i prvak opštinskog takmičenja FIDE majstor Slavko Azarić, kao i prvak školskog takmičenja osmogodišnji Marko Cvetković. Učestvovao sam u školi opštinskom takmičenju, pobedio svih pet partija. Zajedno sa njim u školi šaha vredno vežbaju i uče budući prvaci i velemajstori. Igra se tako što beli igra prvi potez, onda crni igra drugi. Sa pešakom ili skakačem. Ovdje ima od 20 do 30 dece podeljenih u par šahovskih grupa. A žensku ekipu šah kluba Banovci Dunav prvi turnir u prvoj ligi Srbije očekuje na jesen u Kragujevcu.